Dragi prijatelji, YouTube kanal Politika i sport može opstati na medijskoj sceni jedino uz vašu pomoć, iako to vi želite. Sve što treba da uradite jeste da kliknete na reč pratiti ili na engleskom subscribe, kao i na zvono pored, kako biste dobijali obaveštenja o svakoj novoj objavi. Od broja pratilaca zavisi naš opstanak. Unapred vam hvala, vaš prijatelj Milojko Pantić. Gledate YouTube kanal Politika i sport. Ostrvo nade u medijskom i društvenom očaju. Sa vama je Milojko Pantić. Poštovani galaktičari, Crvena zvezda je ponovo šampion nepostojeće države Srbije. Duh Aleksandra Vučića, koji lebdi iznad Marakane, podario je svom omiljenom klubu i 5. uzastopnu titulu prvaka nebeske države, jer Srbija na zemlji je razvaljena, razbijena, ispolitizovana i privatizovana teritorija u svim segmentima života, pa i u fudbalu. Takva Srbija ima samo bezgraničnog Vučića, najboljeg driblera, pakera i finansijera i Crvene zvezde i svega postojećeg. Ali da se i posle više od 30 godina života u materijalnoj i duhovnoj bedi ne lažemo više. Srbija je i zvanično najsiromašnija zemlja na kontinentu, a do te bede i siromaštva doveli su je njeni kvazi političari, od Miloševića, Šešelja, Dačića i Nikolića do Palme, Vulina, Vučelića i njihovog jedinog naslednika Vučića. Sa njima zajedno i njihovi sledbenici, kvazi nacionalisti i lažne patriote, a u stvari profiteri u svim oblastima života i svake vrste, od rata preko fudbala do takozvane tranzicije. I naravno, nije moglo drugačije nego da na taj svoj bedni profiterski nivo svedu i nekadašnje fudbalske institucije Zvezdu i Partizan. Voleo bih da mi neko objasni na osnovu kog kriterijuma Zvezdin alfa doktorant Zvezdan Terzić, čovek protiv koga se već više od 1 decenije vodi sudski proces zbog mahinacije u fudbalu, upravlja najpopularnijim klubom na Balkanu. Taj kriterijum po kome on raspolaže zvezdinim parama i dugovima i na jeziku doktoranata zove se šlihtanje. Terzić je naime svojevremeno za neustavnog vladara Srbije izjavio: Vučićev duh lebdi iznad Marakane. Ili, s druge strane, u Partizanu. Na osnovu čega Milorad Vučelić, jedan od najvećih ratnih profitera na ovim prostorima i stručnjak opšte prakse, vodi crno-bele. I to ne samo fudbalski klub, već u isto vreme i sportsko društvo Partizan. Kojim je to zaslugama Vučelić dobio Partizan maltene u vlasništvo? Kao da mu je deda ostavio bivše vojne klubove, iako ni on, ni deda, ni sa vojskom, ni sa sportom veze nisu imali. Najpopularniji, a i svi ostali klubovi u Srbiji nisu privatizovani, već su uzurpirani od strane kvazi političara na vlasti i njihove pretorijanske garde, takozvanih navijača, Delija i Grobara. Tim navijačima je vlast omogućila da po pravnoj nomenklaturi delegatskog sistema i socijalizma upravljačka prava praktično pretvore u vlasnička. Capo di tutti capi, što bi rekli Italijani, u svim oblastima života u Srbiji pa i u fudbalu, među navijačima i njihovim Terzićima i Vučelićima, jeste najveći srpski lažov i nekadašnji zvezdin huligan Aleksandar Vučić. Zato i fudbalsko prvenstvo Srbije, koje se zove Superliga, jeste lažno takmičenje, jer tu takmičenja i nema. Kakva je to profesionalna, pa još Superliga, kad šampion slavi titulu na stadionu puštajući navijače besplatno, bez ulaznica? Sve je, kako kažu Makedonci, nadprevarot. Ko će koga da prevari? Pre 2 nedelje trener Partizana Stanojević
Izrazio je sumnju u regularnost prvenstva rečima: neko nije ispoštovao predsjednika Vučića koji je na početku sezone obećao da će prvenstvo biti regularno. Uoči posljednjeg kola, kad su šanse Partizana da osvoji titulu svedene na teoriju, jer je Voždovac trebalo da pobedi Zvezdu na Marakani, Stanojević je umjesto Vučića optužio nekakvu zvezdinu mašineriju koja nije dozvolila Partizanu da bude prvi. Zna Stanojević, kao i svi mi, da nigde u svetu o regularnosti u fudbalu ne odlučuje predsjednik države. I ne postoji zemlja na planeti u kojoj se predsjednik pita bukvalno za sve, pa i za to ko će biti šampion u fudbalu. Jedino u Srbiji predsjednik postavlja i smenjuje prvog čovjeka Fudbalskog saveza. I zato savez već više od godinu dana nema predsjednika, a fudbal kao vršilac dužnosti vodi čovjek koji je svojevremeno trebalo da bude doživotno udaljen iz sporta, jer je na sudu član uprave Partizana izjavio da je zajedno sa njim plaćao sudije da bi Partizan bio prvi. O čemu mi onda pričamo kad govorimo o fudbalu u Srbiji? Duh koji lebdi nad Marakanom postaće ove nedelje fudbalski bog ako se pokaže tačnim da je kao navijač Zvezde naredio da pobednik u finalu kupa bude Partizan. Pogotovo će za Delije biti bog ako Zvezda uzme i taj lažni trofej u kupu. Zato vam već sada mogu reći da naslov mog komentara sljedeće nedelje glasi: Vučiću majstore, pa ti si i fudbalski bog u Srbiji. Gledali ste Milojkovu bandu, sad gledate ekonomsku propagandu. Ili na nemačkom: Alles zusammen haben Reklamen. Kako se spasiti, a da vas maska na licu ne uguši i da vas pelcovanje eksperimentalnom tečnošću ne zarazi? Jedno od rješenja je ovaj mali aparat koji se zove Majon. On kroz ovaj otvor na vrhu emituje negativne jone, stvara auru oko vašeg lica i čisti vazduh koji udišete od svih nevidljivih bakterija, virusa i prljavih čestica. Kako aparat funkcioniše, možete vidjeti na ovom snimku. To je on, Majon. Zainteresovani se mogu javiti na naš mail sportskagalaksija, jedna reč, @gmail.com.